Iz doma zdravlja Pljevlja, tačnije epidemiološke službe, reagovali su povodom aktuelne epidemiološke situacije, pojave malih boginja u okruženju, tačnije u Rumuniji, Srbiji, Bosni i Hercegovini. Republici Srpskoj i Albaniji. U obavištenju koje je upućeno prečkolskim i školskim ustanovama stoji da će u slučaju prenošenja oboljenja u Crnu Goru biti aktiviran plan za suzbijanje širenja malih boginja koji između ostalog podrazumijeva i isključivanje sve nevakcinisane ili nepotpuno vakcinisane djece iz prečkolskih i školskih ustanova sve do donošenja dokaza o sprovedenoj vakcinaciji ili potpunog suzbijanja širenja malih boginja. U obavištenju dalje stoji da prilikom upisa u osnovnu školu, potvrde izabranog pedijatra o sposobnosti djeteta za pohađanje osnovne škole, obavezno mora da stoji informacija da li je djete vakcinisano u skladu sa kalendarom obavezne vakcinacije. Od predstavnika institucija školstva traženo je da o informaciji obavijeste roditelje djece, ali i da razredne starješine sačine spiskove nevakcinisane djece. Također u obavještenju je naglašeno da prilikom održavanja roditeljskih sastanaka predstavnici zdravstvenih ustanova, epidemiologi, epidemiolog kao i pediatri imaju dobru volju da prisustvuju istim i ukažu roditeljima na značaj pravovremene vakcinacije u sprečavanju oboljevanja od zaraznih bolesti.